prva stvar za koju će ljudi odgovarati na sudnjem danu pred svevišnjim gospodarom Azzawajal jeste pitanje ljudskih života. Iz toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio da je jedan od sedam smrtnih grijeha, velikih, najtežih grijeha, proliti nevinu krv. Pa će prvo kolektivno pitanje među ljudima biti vezano za njihove živote. A od tih pitanja jeste da li je čovjek samom sebi uzeo život. Jer kako nema pravo da uzme drugom njegov život, tako nema ni pravo sam sebi da oduzme život. Iako je naravno veći grijeh oduzeti život drugoj osobi. Međutim, samoubistvo je jedan od najtežih grijeha. Uzvišeni Allah kaže: وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِهِ نَارًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا. I nemojte se ubijati. Nemojte sami sebe ubijati. Ako to uradi nepravično, nepravedno, takvog će uzvišeni Allah u džehennem baciti. A to je Allahu lahko učiniti. Došlo u hadisu Sabit ibn Dhahaka radijallahu ta'ala anhu da je rekao: ko sebe ubije željezom, takav će biti kažnjavan u vatri džehennemskoj. Na isti način. Ubijat će sebe u džehennemu tim predmetom kojim se ubio na dunjaluku. A u hadisu Ebu Hureyre, koji je isto u dva sahiha, kaže se, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko se baci s brda, skoči s brda, s planine, pa se ubije, tako će skakati u vatri džehennemskoj, u njoj vječno boraveći. To mu je kazna. U džehennemu stalno, vječno sa brda skače. Ako popije otrov pa se ubije, tako će piti otrov i tako sebe ubijati u vatri džehennemskoj u kojoj će vječno boraviti. Ako se ubije sa železnim predmetom, tako će boraviti vječno u džehennemu i sebe tim predmetom ubijati vječno. Ko skoči s planine. Ne mora znaš da mora biti samo planina. Taman kad bi otišao na treći sprat kod Kabe i skočio, isti je propis. Naprotiv, to je možda veći grijeh nego na planinu nekako da sebe čovjek, da tako da izvrši samoubistvo. Jer tu je mjesto ibadeta, tu je mjesto gdje su ljudi pokorni Allahu, to je zaštićena zona posebna koja ima posebne propise i čovjek dođe na tom mjestu i oduzme sam sebi život. Nema sumnje da se hadis Ebu Hurere odnosi na njega, da će tako biti kažnjavan, kakav god nije da imao. Jer tu ne može čovjek imati za neispravno djelo, ne može imati lijep nijet.